Polaganjem cvijeća na centralno spomen obilježje šehidima i poginulim borcima u Banovićima je obilježena 30. godišnjica od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Obilježavanje jednog od najznačajnijih datuma u historiji naše domovine upriličila je organizacija demobilisanih boraca, a cvijeće su položili brojni predstavnici iz političkog i društvenog života općine Banovići. Svakako da je ovo prilika da se sjetimo najboljih sinova Bosne i Hercegovine, onih koji su dali za odbranu Bosne i Hercegovine, ono najvrednije što su imali živote, da se prisjetimo ranjenih, demobilisanih boraca i svih onih učesnika koji nisu direktno učestvovali u redovima armije Republike Bosne i Hercegovine, ali su na neki način pomogli odbranu Bosne i Hercegovine, kao što su ljekari i drugo osoblje. Znači, armija Republike Bosne i Hercegovine je stasala u najtežim mogućim uslovima, znači u prilikom agresije na Bosnu i Hercegovinu dala je mnogo svojih šehida i ovo je prilika da se prisjetimo i njih. Oni su najzaslužniji što smo mi danas ovdje. Naravno, armija je uspjela u svom naumu, znači, zaustaviti agresiju i hvala Bogu sačuvati Bosnu i Hercegovinu. Za nezavisnu i suverenu Bosnu i Hercegovinu mnogi su dali svoje živote. Za odbranu Banovića život je položilo 268 šehida.